jučerašnjem kupu u Kragujevcu. Najbolji utisak ostavio je šestogodišnji Lazar Filipović, koji je pobedio u disciplinama 50 metara prsno i 50 metara delfin. Trener Delfina 2007 Jasmin Gračanin, koji je i kao aktivni takmičar imao uspešnu sezonu, zadovoljan je rezultatima njegovih plivača tokom 2016. Kruna je stigla u Kragujevcu, gde je nastupilo šestoro mladih takmičara ovog novopazarskog kluba. Osvojili smo 4 medalje, s tim što je Lazar Filipović, koji je, ima samo 6 godina, znači osvojio je 2 zlatne medalje. Takođe bih morao da pomenem i mladu Tamaru Dabić, koji je takođe osvojila 3. mesto na 50 metara prsno, i Miju Vukićević takođe, koja je isto bila odlična i osvojila je 3. mesto na 50 metara prsnim stilom. Takođe su još se takmičili Anja Filipović, takmičio se David Mutavđić, Jelena Dabić, takođe oni su isto bili tu u plasmanu. Gračanin otkriva da deca u zimskom periodu treniraju 2 puta nedeljno u spa centru Akvatermale u Novopazarskoj banji. Vikendom se održavaju trenizi po sat vremena. Ovdje imaju ovi koji su mlađi, oni su baš uporni i dolaze, znači, svaki vikend, ali ovakve rezultate sa 2 puta nedeljno, ja stvarno ne znam kako uopšte postižu. Ovi talenti koji su mlađi, oni su stvarno isplivali i pokazali, znači, da se nije mora voditi račun i da se, znači, obrati posebna pažnja, jer evo, on je, znači, u svojoj kategoriji, ja mislim, i najbolji u zemlji. Lazar Filipović trenira plivanje već 2 godine. To je njegov omiljeni sport. Posebno voli prsni stil. Već ima pregršt medalja, najdraža mu je... Zlatna. Koji su osvojili sad u Kragujevcu? Ove 2 zlatne. Očekujem da osvojim puno medalja na leto. Stari članovi Delfina 2007 su tokom sezone po tradiciji najviše nastupali na maratonima, sa kojih su medalje donosili Jasmin i Irfan Gračanin. Jasmin kao svoje najznačajnije dostignuće ističe 8. mesto na 5000 metara na Evropskom mastersu u Rijeci, gde je bio najbolji od predstavnika Srbije. Novopazarci će sutra uveče u dvorani Pendik s početkom od 20 časova biti u prilici